Promoter ovog godišnjeg turnira Tamoza Cup 2020, nekadašnji košarkaš Partizana i reprezentativac Jugoslavije Miroslav Berić, istakao je da je organizovanje ovog turnira od neprocjenjivog značaja za mlade košarkaše. Pa veliki je značaj i mislim da i nadam se i poznajući Bobana i Željka koji su da kažem jako marljivi i rade i na organizovanju i kampa i turnira godinama, nadam se da će to trajati još mnogo mnogo leta, pogotovo što znamo da je uvek ovaj završni, da je ovaj turnir kao završnja akcija košarkaškog kampa Grave Three Points koji se održava svakog leta na Jahorini. Tako da mnogo je značajan za uopšte za mlade ljude i za košarku, a jednostavno uopšte za ljubitelje sporta na Palama i na Jahorini. Tako da svaka čast da kažem svima na da kažem već osmom uzastopnom turniru. Organizatori turnira naglašavaju da je turnir uspješno organizovan uprkos pandemiji virusa korona, te da je najbitnije da su svi učesnici bezbjedni. Ovo je osmi put za redom, odnosno osma godina, kako na kraju svake godine u zadnjoj smjeni Grave Three Points košarkaškog kampa organizujemo ovaj košarkaški turnir. Košarkaški turnir je bilo u ovim uslovima korone i sveopštim uslovima uopšte u Evropi, ne samo ovdje na našim prostorima, bilo je jako teško organizovati. Mi smo do sada uvijek pored domaćih ekipa i pored ekipa iz Srbije imali i ekipe iz Evrope, međutim ove godine je to bilo teško, ali uz mnogo napora i uz mnogo naših prijatelja prije svega uspjeli smo. Ove godine su učesnici naš klub iz Beograda, košarkaš klub Partizan, košarkaš klub Bigman Istočna Iliđa, košarkaški klub Slavija i košarkaški klub Bosna i Sarajeva. Treba da pohvalim maksimalno zalaganje svih ekipa, bez obzira što turnir nema neki takmičarski karakter, više je promotivni, više je, da kažem, afirmativan sa aspekta kvaliteta ove djece, ali znate, kada djeca dođu i kad mladi igrači dođu u poziciju da igre jedni protiv drugih, tu nema lako ćemo, nego svi zapnu do maksimuma i stvarno za ovaj period košarke i period gdje nas je ova korona omela da u proteklom periodu 3-4 mjeseca ne radimo onim intenzitetom i kvalitetom kojim smo naučili, nivo košarke je izuzetno dobar. Turnir se već tradicionalno održava u okviru proslave dana i krsne slave opštine Pale Velike Gospojine. Tamoza Cup 2020 organizovan je uporedo sa posljednjom smjenom tradicionalnog košarkaškog kampa Grave Three Points, a turnir je ove godine prvi put podržalo i Ministarstvo spoljnih poslova Srbije.